U Nišu je održano gradsko i okružno prvenstvo učenika osnovnih i srednjih škola u atletici. Više od 400 učenika iz 24 osnovne i 17 srednjih škola nadmetalo su nekoliko atletskih disciplina, a najbolji su dobili medalje i pehare. Kad su u pitanju prvenstvo grada Niša, tradicija je da svi naši takmičari, a i ekipe, po ostvarenim rezultatima i nastupima dobiju medalje, dobijaju diplome, pehare, majice. Ove godine su se za medalje nadmetali i učenici iz Aleksinca, njih 80, 4 ekipe u 4 kategorije i 20 pojedinaca. Ovo je tek početak naših aktivnosti kad je u pitanju atletika. Već 7. ili 8. maja imat ćemo međuokružno prvenstvo koje će se održati u Kruševcu, gde će nastupiti pobedničke ekipe i pojedinci i pojedinci iz Zaječarskog, Rasinskog, Topličkog i Nišavskog okruga. Najbolji sa međuokružnog prvenstva takmičit će se na Republičkom, koje se 18. maja održava u Novom Pazaru.